Jedna od mjera u okviru projekta hitnih mjera za zaštitu od poplava koje se finansira iz kreditnih sredstava Evropske investicione banke, a koje je obezbijedila vlada Republike Srpske, jeste i rekonstrukcija kanalskih mreža u Bijeljini. Predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović, koja je prisustvovala početku radova, istakla je da se milioni maraka ulažu u različite projekte u odbrane od poplava. Ja sam zadovoljna zbog toga što pokazujemo kapacitet da realizujemo ovako velike značajne projekte koji su u funkciji odbrane od poplava, u sve one druge infrastrukturne razne projekte koje se realizuju širom Republike Srpske. Ta velika poplava iz 2014. godine uključila je naravno sve alarme i shvatili smo da nakon mnogo godina, naravno i teških godina, umanjenog ulaganja da se mora krenuti u velike investicije. Planirano je da se u okviru rekonstrukcije Majevičkog obodnog kanala dužina od 11 km izvrši, znači stabilizacija samog kanala, odnosno dna kanala sa gredama, betonskim gredama, sanacija kosina nasipa i kanala i pristupnih puteva. Da, grad Bijeljina je u okviru preuzetih sporazumom obaveza izvršio eksproprijaciju, uložio negdje oko 320.000 konverti maraka i time stvorio je također preduslove da se ova realizacija ovog kredita i svih aktivnosti koje danas evo zvaničavamo. Zvaničnom početku radova prisustvovao je i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Stevo Mirjanić, koji je prije toga održao sastanak sa rukovodstvom Voda Srpske o temama izgradnje crpnih pumpi, održavanju hidromelioracionih sistema Republike Srpske, kao i izgradnji drinskog nasipa. Ostaju još aktivnosti koje su usmjerene na rješavanje imovinskih odnosa. I tu smo na najboljem putu da negdje tamo do kraja 10. mjeseca imamo najveći dio riješenih problema kada je riječ o imovinskim odnosima. Ministar Mirjanić izjavio je da je u ovoj godini u opticaju 81 milion konvertibilnih maraka za projekte u Srpskoj. Neki od njih su u završnoj fazi, neki počinju u ovoj godini, a za neke je raspisan tender.